Bile su izuzetno bliske. Legenda narodne muzike Merima Njegomir preminula je 20. novembra posle kraće, ali teške bolesti. Merima će biti sahranjena danas na Novom groblju u Beogradu, a komemoracija će biti održana u zgradi Radio Beograda. Domaću estradu veoma je potresla vest o Meriminoj iznenadnoj smrti, već danima unazad se opraštaju od nje putem medija i na društvenim mrežama. Sada su glasala njena neotešna sestra Nina Pavić. Nas dve, jedna majka i jedno srce. Jedna polovina srce je prestala da kuca. Svi će se oprostiti od tebe, ja neću, ne želim, ne mogu. Sve dok i ova druga polovina ne prestane da kuca, napisala je Nina na društvenim mrežama, nakon čega su poruke podrške i saučešća nastavile da se nižu.